Prvi kontakti čovjeka sa golubovima ostvareni su najvjerovatnije u starije kameno doba, kada su naši preci lovili golubove i skupljali njihova jaja radi prehrane. Pripitomljavanje golubova je započelo prije više hiljada godina, što potvrđuje arheološki nalazi koji je procijenjen da počeo 3200 godina prije Hrista. Pronađeni su pri istraživanju faraonskih grobnica u Egiptu, a predstavljaju kameni jelovnik sa uklesanim likovima goluba. Kao što vidite ovdje u mom hobiju ima jako puno rasa, kako golubova, tako živine, ima malo i kunjića, to su dječje radosti da kažem, ali prije svega ja sam odgajivač golubova i to uvijek sa ponosom iznesem i kažem. Što se tiče odgoja golubova kako u BiH tako i u Evropi, danas obitava u Evropi negdje oko 9 rasa, u BiH ima 8 ili 9 autohtonih rasa golubova. Od toga tri iz Republike Srpske, pet iz Federacije, koje su doživjele svoje međunarodno priznanje. Od 8 priznatih rasa mi imamo 7 priznatih u Evropskom savezu. To je za jednu zemlju poput BiH, koja je relativno mala, jedno veliko priznanje. Imamo jednu priznatu rasu živine. Što se tiče mog golubarnika, ja tu uzgajam prije svega jednu rusku rasu golubova, koju i najduže uzgajamo, rostovski golub Stas, ali kako mi kažemo na ovim prostorima, rostovski kačun, jedna jako stara, atraktivna rasa. Za ljude koji manje poznaju golubarstvo, obično kažu ovi lepezasti su, kaže, jako lijepi, to su rostovski. Ovi sa ovim perjem, kako kažu lajci, napuhani, to je jedna španska rasa koja se zove kineski golub, ima interesantan naziv, ali stvarno nema nikakve veze sa Kinom. U trećem boksu u kojem ste vidjeli ovi sa bijelom podlogom, to je orientalni galebić golub koji je porijeklom sa istoka, odakle tačno došao to se ne zna. I imam našu autohtonu rasu, dubički prevrtač iz Dubice, znači rasa koja je priznata 2015. u Evropi, koja jako lijepo prevrče, jako lijepo drži, leti, ja iz tog razloga i držim. I uistinu, pored ovih rasa koje sam prvi nabrojao, koje uzgajam radi ukrasa, ovu uzgajam radi prevrtanja i uživam u njihovom prevrtanju, jer je to jedna od rasa u BiH koja se najljepše prevrče. Ja dnevno se trudim da provodim oko 2 sata u golubarniku. To mi je dovoljna terapija da se relaksiram od svojih obaveza koje imam na poslu, ali i dovoljno vremena da odradim ono što trebam. Naravno da je vikend prilika da se to detaljno pregleda, pospremi, očisti i sve ostalo. U ovom periodu sada, od početka marta pa do kraja augusta, je sezona leženja, kada kreće leženje mladih, a od negdje početka septembra do kraja oktobra su 2 mjeseca koja koristimo za pripremu golubova za izložbu. I na kraju, od znači negdje, da kažemo, početka novembra do kraja januara je izložbena sezona, kada izlažemo golubove kako u BiH tako i šire. Od prilike u Bosni i Hercegovini svake godine bude oko 8-9 izložbi. Ja, vidjeli ste dole u mom kancelariji golubarskoj, gdje su izloženi trofeji, vidjeli ste da sam izlagao od Makedonije, Bugarske, Srbije pa do Njemačke, Francuske i drugih evropskih zemalja. Ovo je jedan prekrasan hobi koji stvara čovjeku priliku da ima prijatelje u cijeloj Evropi, u cijelom svijetu, da se druže, da golubare, da razmjenjuju mišljenja, da stvaraju neke pozitivne odnose. I ja vam moram biti iskren da jedan od razloga što se trudim da sam kvalitetan u svom poslu su i moji golubovi koji su redovna moja terapija svakodnevno posle završenih obaveza u FIB.
konja, psa i golub je životinja koja je kroz istoriju bila nadahnuće mnogih umjetnika, slikara i kipara, pa gotovo nema kulture koja goluba ne prepoznaje u umjetničkom smislu.